قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري. Zaista zakonodavstvo Kur'ana duboko je ukorijenjeno kao temeljni princip života svakog muslimana. Rješenja, moral, propisi i pravila koja donosi Kur'an ostala su nepromijenjena. Jack Ressler, francuski istraživač i profesor. Kur'ani nabdu hayati, Kur'ani tahrati.